radi posao kako treba. Evo Pimeta, može na aplauz za Pimeta, vlasništvo je Mirka Sumovi i Kanonić. To je rogovi izni, brate, ovo će biti čašljanje. Ko će ovdje udariti prvi, ko će ovdje slaviti, ko će ovdje povijediti, ostaje da se... Jesi izabru, Navi? Jesi izabru? Ovo je jedan izgubio. Samo ono je... Pipe je lobio Dinin. Koji? Jeste. Ha? Jeste Pipe bio. Ne, ba. Jeste. Dinin je romljak. Jeste je gološio. Jeste je gološio. Ali ja učinu. Oho, će, oho. Sjedi dole! Vratite pažnju! Na goluba i na Big Pipe! Obratite pažnju i može li jedan jak aplauz za osoba na karametrite što sastavlja u borbu. Hajde da vas čujem. Goli, goli, gotovo je. Šampion je šampion. Šampion je šampion vlasništvo. Hajrodin Alić. Idemo 16. borba, čestitam Hajrodine Aliću, više sreće Emine drugi puta. Dakle, ide 16. borba, Garunja, vlasništvo Jasmin Hasanović i tu obraća Bolić, grad Olovo. Vidimo se jako malo na 14.7. Čepoče Bojnik kod Hajrodina Alića i Samira Begića. Šampionska korida je Dženu! Lejla Leki, Dženu! I moja malenko Zajin Sale Saletović. Dobro došli! Bojnik Sarajevo, 14.07. Može.